Dokaz stvaranja. Čudo ćelije, biohemijski dokaz stvaranja. Teorija evolucije doživjela je svoj procvat sredinom 19. veka, zahvaljujući Charlesu Darwinu. To razdoblje se uveliko razlikuje od savremenih životnih prilika, najpre po tome što je u to vreme nivo nauke i tehnologije bio dosta nizak. Naučnici koji su živjeli u 19. veku radili su u prostim laboratorijama sa veoma primitivnom opremom. Sa opremom koja im je tada bila dostupna, nije im bilo moguće da vide čak ni bakteriju. Pored toga, naučnici su bili pod uticajem mnogih praznoverija zaostalih iz srednjeg veka. Jedno od tih praznoverija poticalo je iz mišljenja da organizmi imaju veoma prostu strukturu. Ako se vratimo u Aristotelovo vreme, brzo ćemo shvatiti da su ljudi tada verovali da je život mogao da nastane sam od sebe, slučajnim raspoređivanjem nežive materije u vlažnoj sredini. Dok je razvijao svoju teoriju, Darwin se oslanjao na verovanje da organizmi u osnovi imaju prostu strukturu. Drugi biolozi koji su prihvatili i branili Darwinovu teoriju mislili su na isti način. Na primjer, najveći zastupnik darvinizma u Nemačkoj, Ernest Haeckel, pretpostavio je da živa ćelija, koja se u ono vreme pod primitivnim mikroskopima mogla vidjeti samo kao tamna mrlja, ima veoma prostu strukturu. U jednom od svojih članaka Haeckel je okarakterisao ćeliju kao prostu sićušnu gludvicu belančevinaste kombinacije ugljenika. Teorija evolucije bila je zasnovana na sličnim pretpostavkama.
Pioniri evolucione teorije, kao što su Haeckel, Darwin i Huxley, mislili su da organizmi imaju veoma prostu građu i da je takva prosta građa mogla da nastane sama od sebe, kao rezultat slučajnosti. Međutim, nisu bili u pravu. Tokom 1,5 veka, koliko je prošlo od Darwinovih dana, učinjeni su veliki koraci u nauci i tehnologiji. Naučnici su proučavali strukturu ćelije koju je Haeckel okarakterisao kao prostu sićušnu grudvicu velančevinaste kombinacije ugljenika. Bili su veoma iznenađeni kada su uočili da ona nije tako prosta kao što se ranije mislilo. Otkriveno je da ćelija predstavlja vrlo složen sistem koji nije mogao biti ni pretpostavljen u Darwinovo vreme. Poznati molekularni biolog Michael Denton koristi sljedeću analogiju da bi opisao strukturu ćelije. Da bismo shvatili realnost života pomoću otkrića molekularne biologije, ćeliju moramo uveličati hiljadama miliona puta dok ne bi dobila prečnik od 200 km i ličila na ogroman svemirski brod, dovoljno veliki da prekrije veliki grad, kao što su London ili New York. Ono što bismo tada vidjeli bio bi objekat nenadmašne složenosti i savršenog dizajna. Na površini ćelije možemo zapaziti milione otvora nalik ulaznim hodnicima u ogromnom svemirskom brodu, koji se otvaraju i zatvaraju da bi omogućili stalan protok materijala koji ulazi i izlazi. Ako bismo ušli kroz jedan od tih otvora, našli bismo se u svetu najviše tehnologije i nezamislive složenosti. A sada oživimo analogiju svemirskog broda koju je izneo profesor Denton i pobliže pogledajmo složenost ćelije. Putovanje ćemo početi razmišljajući o hormonima koji sami izgledaju kao ćelije. Kada se približe ćeliji, hormoni najpre traže vrata koja će im se otvoriti. Vrata ćelije postavljena su u skladu sa funkcijom koju obavljaju. Svaki molekul koji se zaustavi pred vratima podleže proveri koja treba da odredi da li je za ćeliju blagotvoran ili ne. Vrata se otvaraju samo korisnim molekulima.
Ako neki štetan materijal, kao što je virus, pokušava da uđe kroz vrata ćelije, prilike se menjaju. Vrata ćelije analiziraju materijal, otkrivaju njegovu štetnost i odbacuju ga. Kada uđemo u ćeliju, otkrićemo fascinantan nivo uređenosti, tehnologije i složenosti. Kada hormoni dođu pred vrata, odmah prolaze kroz kontrolu od strane naročitih proteina koji izvršavaju funkcije ćelije. Ti proteini zovu se enzimi. Ako je potrebno, enzimi odmah počinju da koriste tek pristigle hormone. Ako ovi hormoni u tom trenutku nisu potrebni, oni odlaze u skladište ćelije koje se naziva Golgijev aparat. Neki molekuli, kao što je insulin koji nosi molekule šećera, previše su veliki da bi prošli kroz vrata ćelije. Ćelija ima specijalno uređen sistem za takve velike i korisne molekule. Ona izbacuje naročiti nastavak izvan svoje membrane kojim prihvata insulin. Pomoću tog nastavka, insulin koji se nalazi izvan ćelije u spoljašnjoj sredini biva uvučen. Naravno, nije potrebno pomenuti, ali ne treba zaboraviti, striktnu bezbednosnu proveru. Kada insulin uđe, specijalni enzimi nosači precizno sakupljaju od njega molekule šećera. Enzimi prenose molekule šećera koje su dobili od insulina do mitohondrije, koja predstavlja generator energije za ćeliju. Mitohondrija ima zadatak da razloži energetske molekule koje dobija i da ih preradi tako da mogu da koriste ćeliji. Nastali kao rezultat veoma složenih reakcija u mitohondriji, paketi energije u vidu ATP-a